Mene sve što je normalno jako uznemirava. Sve što da. je uh, uh, tipsko Tipsno. i i i podrazumeva da jedan čovjek u građanstvu treba to da zna i podrazumeva se da je normalno, mene to zaista uznemirava. Vi se najbolje snalazite u nekim vanrednim situacijama, u opasnosti. Ja sam ja sam se rodila za vanredne situacije. U vanrednim situacijama sam neverovatna, mirna kao more, brzo reagujem, imam tu situacionu inteligenciju, se prilagodim u neprilici i neverovatna sam. Blistam Ja sam samo za ratne uslove i za nenormalne. Čim je mir, sloboda, banka koju ne treba uključivati nego ući i podići svoj novac, ja sam u problemu.